Vrijednost nelegalno stečene imovine koja se trebala oduzeti onima koji su je stekli na nezakonit način mjeri se u desetinama miliona maraka, a ono što je oduzeto u stotinama hiljada. Nepostojanje zakona o upravljanju nelegalno stečenom i oduzetom imovinom na nivou države i u Federaciji BiH samo je jedan od razloga zašto je procenat izvršenja sudskih presuda veoma mali. Kuće, stanovi, poslovni prostori, automobili, kompjuteri, mobiteli, bijela tehnika i tekstil. Sve je ovo predmet oduzimanja i načina plaćivanja potraživanja države, entiteta i kantona. Sve ove stavke vrijede više desetaka miliona maraka, ali umjesto da se njima upravlja, one propadaju u skladištima. Bosna i Hercegovina kasni u donošenju određenih propisa i tako dopušta da ogromna imovina propada umjesto da, sukladno zakonu, tu imovinu preuzme i brine se o njoj ili je prodate, tako ostvari direktnu korist za budžet institucija. Oduzeta se roba zbog nepostojanja propisa uništava, što nije slučaj sa susjednim zemljama. To su ogromna sredstva izražena u novcu, međutim vrlo malo izvršenje, postotak izvršenja ovih presuda. I dok se traži imovina, oni koji su je nelegalno stekli jednostavno je prepišu na drugoga, te država ostane kratkih rukava. Svoje država naplati kada robu oduzme Uprava za indirektno oporezivanje BiH. Trenutno oko 10 miliona maraka vrijedna roba leži u njihovim skladištima, koja se putem aukcije prodaje. Novac se deponira na poseban račun, a konačna odluka suda je obavezujuća u smislu postupanja s tim novcem. Ukoliko dakle se odluči da se roba eventualno vrati, onda postoji novac koji se vraća licu od kojeg je roba oduzeta ili obrnuto. Međutim, mnogo toga se i uništi. Kopije poznatih robnih marki u skladištima ne stoje predugo, nego se uništavaju. Moram reći da prema odlukama suda takva roba se ne može prodavati iz razloga što, naravno, država mora štititi pravo industrijskog vlasništva. Ono što nije kopija prodaje se, a novac ide na jedinstveni račun. U Republici Srpskoj postoji agencija koja upravlja nelegalno stečenom imovinom i radi po sličnim principima kao Uprava za indirektno oporezivanje. U 8 godina doneseno je 106 presuda o oduzimanju imovine, čija je vrijednost oko 36 miliona maraka. Međutim, naplaćeno je svega 741 hiljada. U federaciji ovakvog zakona nema, već samo u rijetkim slučajevima kantonalni sudovi donose odluku o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Nakon toga ona stoji i gubi na vrijednosti.